U Rožajama 30. novembra 2013. godine u 14:30 časova u maloj sali Doma kulture održana je izborna skupština Bošnjačke demokratske zajednice u Crnoj Gori. Skupštini je prisustvovalo 60 delegata. Skupu su prisustvovali brojni gosti, među kojima su Hafiz Abdurrahman Kujević, pomoćnik muftije Sandžačkog za Južni Sandžak i Davu, dr. Mevlud Dudić, rektor Internacionalnog univerziteta Novog Pazara, Hako Duljević, predsjednik Bošnjačke nacionalne fondacije, dr. Admir Muratović, direktor Instituta za istraživanje zločina i genocida, dr. Jahja Fehratović, predsjednik Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka, Sead Šaćirović, predsjednik Izvršnog vijeća Sandžaka, dr. Izet Bralić i Šefkija Murić, narodni poslanici u parlamentu Crne Gore, Kemal Purišić, potpredsjednik Bošnjačke stranke, Sabro Kalač, generalni sekretar Bošnjačke stranke, Ali Daca, predstavnik Demokratskog saveza Albanaca u Crnoj Gori, kao i brojni drugi gosti iz javnog, političkog i kulturnog života Sandžaka i regiona. U svom prvom obraćanju kao predsjednik stranke Kalač je kazao da je Crna Gora država i bošnjačkog naroda, da Bošnjačka demokratska zajednica čvrsto podržava ulazak Crne Gore u Evropsku uniju i da će se njegova stranka zalagati da bošnjački narod u tom procesu ne bude na repu dešavanja. Kazao je da će se stranka boriti za prava Bošnjaka, posebno u Crnoj Gori, ali i u Sandžaku, prostoru kojeg u budućnosti vide kao evropsku prekograničnu regiju. Mi se ne plašimo toga da kažemo ko smo i šta nam je naša kultura u osnovi, šta je u osnovi naše kulture, da je upravo islam u osnovi naše kulture. Mi se ponosimo time i mi ćemo to progovoriti i večeras i u budućnosti i u to trebate biti sigurni. Borit ćemo se, naravno, legitimnim političkim putem da i u ovu Crnu Goru i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini, dakle kao narod, artikulišemo političke programe koji ove države i ovaj prostor uvode u Evropsku uniju. Nećemo dozvoliti pasivnu poziciju. Bošnjačka demokratska zajednica biti onaj politički program, politički projekat, politička partija u ovom dijelu Sandžaka, koja će i šire, dakle i u Crnoj Gori, i u Sandžaku, ali i na nivou cijelog bošnjačkog naroda, umeti i znati i smeti da artikuliše prave vrijednosti i da ih sprovede u politički život na način kako to najbolje odgovara interesima bošnjačkog naroda u cjelini. Čestitke povodom osnivanja partije uputili su Bošnjaci iz dijaspore koji zbog obaveza i udaljenosti nisu mogli prisustvovati svečanosti. Program su obogatile učenice Rožajske gimnazije 30. septembar, koje su recitirale stihove pjesama Teube i Nesih od Muse Ćazima Čatića i Šta je Bošnjak od Safet Bega Bašagića.